Leco, patulják, patulják. Tamo. Evo, nalazim se na grlici, evo malo popodne mi je ovaj izlazak, a pred sami, sad bi se reklo, skoro na sat i po do zalaska sunca. Fenomenalno vrijeme, utišao je vjetar, idealno, evo malo stala je kiša, bilo boga mi cijeli dan, oblaš, noć je kiša, neđe, boga namrčilo se, bilo dobro, radi vidio, malo se razvedelo. Hajmo rekao da uzletim ovaj dron sa ove tačke, sa tačke koja se naziva ovaj prevod, ovdje počinje cijelim ovim dijelom je grlica. Cijelim ovim pasom, znači to se sve naziva grlica. Evo rekao sam idealni vremenski uslovi, nema vjetra, da malo bacimo 2-3 snimka s ove tačke iz drona. Jako, jako spavno iz zonice, mada ovdje ima nije baš tako pretoplo. Leko, dođi! Leko! Nema, čim sam stao. A patuljak.